Mi smo tokom našeg rada primijetili odsustvo roditeljske pažnje u pogledu vaspitanja i obrazovanja djece prije škole. Jedan od motiva je bio razbiti mit roditeljima da je vrtić čuvalište, da se u vrtiću sprovodi usputno vaspitno obrazovni rad. Uvođenjem roditelja u život i rad vrtića kroz niz radionice i aktivnosti, roditelji su stekli povjerenje u nas, proširili su svoje vidike i shvatili su da se u našem vrtiću obavlja ozbiljan vaspitno obrazovni rad i priprema za školu. Kod roditelja smo primijetili zahvalnost. Zaista su roditelji bili zahvalni što smo im omogućili da zavire u ovaj naš svijet. Oni su u suštini otkrili šta mi radimo, šta njihova djeca rade. Velika zahvalnost i shvatili su tu svoju ulogu, bili su počastovani. Kvalitetnom saradnjom dobijaju i djeca i roditelji i vaspitači. Kada dijete vidi divnu komunikaciju, poštovanje i uvažavanje između roditelja i vaspitača, ono se osjeća jednostavno sigurno, voljeno i zadovoljno. Ovo mi je baka i deda, ovo mi je još jedan deda i još jedna baka. Učiteljice Bilja i Desa su nas posticale, znači, čitavim ovim periodom koji Nikola ide, znači, na razne projekte. Iskreno, možda sama se nikada ne bih ni sjetila da nešto tako uradim sa svojim djetetom, ne samo ovo porodično stablo, nego i druge projekte koje su one pripremale za nas. Mislim da ovo je jedan izuzetan način kako treba i raditi sa djecom, a ne samo dovesti djecu, ostaviti u vrtiću i zaboraviti na to. Na djeci se vidi i kod kuće koliko oni radi u vrtiću, šta sve nauče, ono što mi roditelji iskreno da budemo ne možemo da uradimo i da se posvetimo maksimalno djeci zbog nekih svojih obaveza. Svaki vaspitač treba da potraži unutrašnju motivaciju u sebi. Da li želi nešto novo da stvori za sebe, za ustanovu, za svoju profesiju? Da li želi da pomjeri granice pedagoške prakse? Pored te motivacije koju će pronaći unutar sebe, treba da postavi jasan cilj i da izgradi dobar plan. I samim tim svako sebi treba da postavi pitanje zašto je izabrao ovaj poziv.